grupu. Dogovorili smo se juče da opet ispoštujemo nešto i od ovoga što je dogovoreno, a onda smo nešto i usaglasili između nas. Pa smo našli neki okvir s kojim ćemo izaći ispred vlade i dali smo rokove. Jer su najbitniji rokovi. Sve je do sad bilo na dogovorima i na obećanjima. Ja sam nekako naučio na rokove. Evo ovako ide. Povećanje zarada u odnosu od 10% kroz izmjenu odluke o dodatku na zaradu kako bi se anulirao smanjenje na osnovu brisanja beneficiranog radnog staža iz minulog rada. Rok 1. jul 2022. godine. To su oni obećali. Vraćanje iznosa oduzetog od plata rok 1. jul 2022. godine. To su oni uzeli zadnje dvije plate. Obećali su da će da je vrate na ovu platu sad. Prvoga. Čekamo. Povećanje zarada u iznosu 20% neto zarada zbog rasta cijena i povećanih troškova života. Rok 1. septembar 2022. godine. Htjeli smo da tražimo sad, ali opet smo se nekako solidarisali da čekamo da se vrši turistička sezona da bi se zašlo susret. I to je povećanje što ja kažem da odavno nema svrhu više. Vraćanje beneficiranog radnog staža svim policijskim službenicima. Puno je policijskih službenika koji rade poslove za koje su predviđene beneficije, a oni po nekoliko godina, po 7 ili 8 godina primaju beneficirani radni staž. I sad kad imaju uslove za penziju što se tiče starosti, nemaju radnim stažom. To tražimo da se vrati. Dalje, za sve policijske službenike koji idu u penziju, tražimo da se dodijeli otpremnina u iznosu od 12 neto zarada u mjesecu koji prethodi penziji. Uslovi za odlazak u penziju. 50 godina starosti i 30 godina penzijskog staža uz uvećanje od 30%. I za one mlađe službenike koji su kasnije počeli. Ili 40 godina penzijskog staža uz uvećanje od 30%. To su oni službenici koji su završili škole policije, koji su počeli od 18 godina i koji će 48 godina stiču pravo za penziju. Pa smo zbog njih vratili ovu granicu na 50 godina da bi oni otišli na vrijeme sa punim radnim stažom. Na osnovu gore navedenog obaveštavamo se da ćemo biti istrajni u namjeri, pogotovo vodeći računa o rokovima koje smo istakli, u suprotnom naši će protesti poprimiti šire razmjene u skladu sa zakonom, što nikome ne ide u prilog. Bravo.